rešio, Mišića je promenio. Mišića je uzeo loptu, proste, evo fini lopte za Džeku. Mogao bi možda sada krenuti 1-1 Edin Džeko. Da imamo šta će uraditi. Džeko, lip, gola! Edin Džeko, 1-0 vodi Bosna i Hercegovina, 14. minut susreta. Kako je to fudbalski vele majstor Edin Džeko uradio? Vidio je rupu, krenuo 1-1 i onda pogodio, ali zaslužili smo ovaj pogodak. 15. minut, Bosna i Hercegovina vodi. Ta odbrana od početka mi djeluje dosta nesigurno. Evo vidite, Lulić o kojem sam govorio, koji zna odmah dati tu loptu kada treba. Džeko pametno, pogledajte, naši igrači otvaraju i onda kroz noge Šeru, bez problema. Za vodstvo naše reprezentacije u 15. minute od 1-0. Sjajna utakmica, sjajno otvaranje, sve je to začinjeno ovim vodećim potkupkom našeg tima koji smo apsolutno zaslužili. Adrian Pjanić, možda i najbolji čovjek koji najbolji izvodi slobodne udarce u Evropi. Miralem Pjanić, pogledajte kako su Švicarci oprezni. Pjanić, majstore! Fudbalski genije! Poštovani gledalci, ja sam ustao sa svoje komentatorske pozicije i aplaudiram ovom fudbalskom čarobnjaku koji igra za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Allah ti vjera, majstore! Evo ga, Miralem Pjanić, poštovani gledalci, oduševio je fudbalski svijet. Još jednom, ja ne znam, može li bolje? Ne može, vjerujte mi. Paučina je skinuta ovdje, baš kao protiv Luksemburga. Ovo je još ljepše, još efektnije, ali ne, ne, nema niko. Ako je nekada bio Juninho, ovo je Juninho na kvadrat, fudbalski as, fudbalski čarobnjak iz zemlje Bosne i Hercegovine.